Ima li još uvek odjeka u Evropi o sastanku koji su evropski lideri imali sa Trumpom u Beloj kući? Kako? Zašto Poljska odjednom preispituje ulogu ukrajinskih banderovaca? Da li je to ozbiljan signal da Evropa počinje da se udaljava od fašističkih ideologija ili će Poljska ostati usamljena u tome? A ako 63% Francuza podržava raspuštanje parlamenta i održavanje novih izbora, koliko će još opstati evropske vlasti koje insistiraju na ratnoj retorici, kao što to čini Francuska? Naš sagovornik se javlja iz Slovenije, to je gospodin Zmago Jelinčić, predsjednik Slovenske narodne stranke. Dobar dan i mnogo vam hvala što ste se uključili, što govorite za televiziju Vesti. Dobar dan. Evo, da li se u evropskim krugovima još uvek komentariše nedavni sastanak lidera Trumpa u Beloj kući sa evropskim liderima? Pa, evropski lideri dobili su veliki šamar, a najveći šamar dobila je van der Leyenova, koju je Trump izbacio iz one sobe gde su raspravljali pravi vođe svake države. Rekao je da van der Leyenova nije ni predsjednik ni ništa, nego da je neka dogovorena gospođa koja hoće da je najpametnija i najvažnija. Isto zanimljivo je da je i Macron gurnuo van der Leyenovu na stranu, pa onda su razgovarali. Ali Trump je rekao, gospodo draga, Amerika će ići svojim putem, a vi idite svojim putem. A vaš put nije baš dobar. Pogotovo kasnije je govorio Trump sa ovim engleskim predsjednikom kojemu je rekao šta radiš iz tvoje zemlje. Nije to više Engleska, nego postaje neka muslimanska enklava koja će uništiti kompletnu nekadašnju Veliku Britaniju. Tako da evropski ovi dužnosniki ne znaju šta bi. Sad se nešto guraju, dogovorili su se Francuzi, Englezi i Njemci da stvore kao neku koaliciju koja bi trebala da napravi nešto da se pomogne Ukrajini, ali šta da se pomaže Ukrajina? Ukrajina propada, Ukrajina nestaje, što je dobro, jer kad ne bude više bilo Ukrajine, onda neće biti više rata. Ali to je problem jer evropski dužnosniki izuzetno dobro zarađuju na tom ratu sa Ukrajinom. Kako bi se komentarisali to što je Trump usred sastanka sa evropskim liderima sasvim neočekivano rekao da će pozvati telefonom Putina i zaista ga je pozvao? Da li je to bilo neophodno? Ili je Trump time možda imao neku poruku za evropske lidere, pa čak i za sam NATO? Pa sigurno je to jasna poruka kao vi samo lupetajte, ja ću razgovarati sa Putinom koji je jedini pravi sugovornik. Mislite da to Trump misli? Kako? Mislite da Trump misli da je Putin jedini pravi sagovornik sa kojim može da priča? Pa on zna da je Putin jedini pravi sagovornik, jer zna se da iza Putina stoji i Kina i Indija pa i Iran. I Amerika se tad plaši šta će biti sa Iranom i tu gura nešto u vatru tako da bi tamo buknulo. Ali još je jedna stvar, Putin i Trump su se dogovarali na Aljaski o tome, o biznisu, o dogovornom iskorištavanju određenih regiona gdje će i Amerika imati dobro, mislim, pozitivne ishode, a i Rusija. To Evropi teško pada, jer Evropa, šta je Evropa? Evropa nema ništa. Evropa ima dugove, države se srozaš na tlu, Švedska propada, sad ovi migranti jedu sve. Mi vidimo tu u Sloveniji šta je to i sad će nam gurnuti jedu sve. Mi vidimo tu u Sloveniji šta je to i sad će nam gurnuti još i ove Palestince koje nekako Evropa podržava, a ne zna ni sama zašto. Da li će se u dogledno vreme odnosi Brisela poboljšavati ili pogoršavati?
na osnovu onoga što se sada čuje u međusobnim porukama. Evo i da se podsjetimo i to da je J.D. Vance na bezbednosnoj Minhenskoj konferenciji rekao, bio ljut i oštro je kritikovao Evropu da ne ide u skladu sa te američkim vrednostima. Pa u Evropskoj uniji već je pukotine su, jake pukotine, pogotovo jer Orban hoće, on već naglašava da treba da se napusti Evropska unija i da takvu Evropsku uniju kao što je sada ne trebamo. Sa druge strane i van der Leyenova se nekako povlači i pokušava da pobegne iz Evropske unije prijevremeno i da ide za kanclerku Savezne Republike Njemačke. I sa druge strane ona pokušava Macrona da gurne na glavno mjesto u Briselu, a pošto se otvara prostor u Francuskoj, tu može i da Le Penova uđe u poziciju da vlada Francuskoj. Znači, sve je pobrkano, evropski lideri se plaše, van der Leyenova pogotovo, jer sad je došlo na vidjelo u njemačkim medijima da je izuzetno velika lova ovih nekih humanitarnih iznosa išla preko ćerke od van der Leyenove, pa da su neke pare i nestajale i tako to. To sve se nekako vrije u Europskoj uniji, u Briselu. Jedino što Europski parlament jako malo zna o tome, jer on nema ni pravo da odlučuje. U stvari odlučuju šefovi komisija, a komisije nisu izabrane od ljudi, nego to je dogovoreno. I tu glavnu reč imala je van der Leyenova. Zanimljive poruke stižu iz Poljske. Predsjednik Navrocki zatražio je zabranu ukrajinskih banderovskih nacističkih simbola u Poljskoj. Kako to da se takav predlog pojavi u Poljskoj koja bezrezervno podržava Ukrajinu? Pa Poljska podržava Ukrajinu zbog toga jer je protiv Rusije. A sa druge strane, Poljska zna šta su banderovci radili za vrijeme Drugog svjetskog rata. Oni su poubijali skoro 200.000 Poljaka, Ukrajinci, ne Rusi, nego Ukrajinci, ove nacističke SS legije u kojima su bili Ukrajinci. I čak su Njemci tada govorili da toliko strašni nikada Njemci nisu bili kao što su bili Ukrajinci prema Poljacima. To se sad otvara i to se mora nekako da se to raščisti, jer poljski narod je počeo da razmišlja na drugi način kao što je pre ovog sadašnjeg predsjednika govorio i htio Tusk, koji je u stvari ulizica Europske unije. Ukrajina je na mogućnost zabrane banderovskih simbola u Poljskoj reagovala uvredama i pretnjama poljskom predsjedniku. Pa sad, da li će doći do nekog ozbiljnog sukoba, neke svađe? Pa Poljaci će stegnuti Ukrajince na određenim mjestima, vjerovatno će izbaciti određeni broj ovih pobeglih Ukrajinaca koji su prebegli u Poljsku, već su im skratili novčanu pomoć i tako dalje. A vjerovatno će staviti ovog poljskog predsjednika na onu listu za ubistva koju Ukrajinci jako mnogo pumpaju i trpaju mnoge ljude. Tako su sad i ovog Woody Allena stavili na tu listu, jer kao on je bio na nekom festivalu u Moskvi i tako dalje. Skratka, ja mislim da će Ukrajina potegnuti kratko, jer ne može ona protiv Poljske. Poljaci su im nudili pomoć, nudili su im zaštitu, nudili su im i novac i oružje, ali to polako ponestaje, jer Poljaci trebaju da brinu o samom sebi. A Ukrajinci bilo gdje dolaze, oni dolaze sa dobrim kolima, sa pozamašnim svotama novca i tako dalje kupuju, a još zahtevaju da im svaka država da baš ono što oni smisle.
Mogu li neslaganja Poljske i Ukrajine ozbiljnije da poremete jedinstvo istočne Evrope u podršci Ukrajini? Pa podrška Ukrajini se lomi, jer ljudi u svima zemljama Europske unije već imaju vrh glave ovih Ukrajinaca, ovih strašnih milijardi eura koje idu i nestaju. Barem 60% ove love nestaje i mnogo te love ide u džepove nekih službenika u Europskoj uniji koji nisu ni birani nego su određeni. I onda njihovim familijama i biznisima i fabrikama i tako dalje. Svaki dan se lošije živi u Europskoj uniji. Cene idu gore, a plate staju. A bruto nacionalni dohodak u tim europskim zemljama pada. Broj migranata se veća svaki dan, a i ovi migranti zahtevaju i višu participaciju u vođenju države. Čak i toliko daleko su ovi evropski birokrati iz Brisela ugurali Europsku uniju i zemlje Europske unije. Kakva je situacija u Sloveniji? Da li se osjeća takva atmosfera tamo? Pa u Sloveniji imamo ovih Ukrajinaca, imamo vrh glave. Pre par dana Ukrajinci su imali neki skup u Ljubljani kod Prešernovog spomenika kao mi treba da se borimo i pomozite nam i tako dalje. Nije bilo mnogo ljudi. Malo ljudi je bilo, a ljudski glas i neke reakcije su bile bežite, vratite se u Ukrajinu, nemojte tu da živite na naš novac, idite tamo ako vam je toliko do Ukrajine i borite se. Lepo je doći sa nekim BMW-ima i Mercedesima i Lamborghinijima od 100, 150 i 200 hiljada eura, pa onda još živjeti na račun Slovenaca gdje naši ljudi nemaju toga svega. I Slovenija ide na dole, mi smo zaduženi strašno, a ovaj naš golub još uzima neke zajmove sad, jer banke više manje ne daju više, on se sad zadužuje kod nekih zelenaša u Americi, a ko će to da plati? Država nema više novca. Na primjer, Slovenija ne može da crpi europska sredstva i na krajnjem poziciji ove lestvice črpanja europskih sredstava smo Slovenci na 27. mjestu. Zbog čega? Jer država nema novca da participira, jer ti kad dobiješ neki novac iz Europske unije, ti treba država da participira u zavisnosti 30%, 40, 50%, ostalo daje Europska unija. A kad ti nemaš, jer si zapravio lovu, jesi to potrošio za migrante, za neke nevladine organizacije, za sva takva i druga moguća sranja, onda šta? Slovenci ćemo polako da dišemo na škrge i nije to dobro. Ali izbori su sljedeće godine, pa daj Bog da se to promeni. Znači, Ukrajinci dobro žive, nekako Lamborghini nije baš ni toliko mala ni jeftina stvar. U Briselu se govori o mogućem stanju 4 do 5 brigade Evropske vojske u Ukrajinu. Kako vi na to gledate? Pa slovenačka vojska neće ići u Ukrajinu. Koliko ja znam, naše ljude neće se boriti protiv Rusa. Jer narod je za Ruse. Samo je ova politička vrhuška, a to i leva i desna, uvlači se Briselu negde i oni klimaju Ukrajini. Ali to će se promeniti. Odmah kad ovog Zelenskog neko skine, verovatno će ga Amerikanci skinuti, onda će se okrenuti, jer treba da se nađe novog gospodara da se nekome opet klanja. Kakvo je raspoloženje evropske javnosti kada reč o slanju vojnika u ratni sukob protiv Rusije? Evo, rekli ste da Slovenija neće slati. Neće. Postoji li u Evropskoj uniji politička volja jedinstva da se uđe u, hajde da kažemo, takvu opasnu avanturu? Ne. Te volje nema, to samo političari. Macron i onaj glupi Engles pa ovaj Nemac, oni guraju to, oni bi hteli.
ali ja bih rekao uzmi pušku pa idi tamo. A to su ljudi koji ni ne znaju kako se puca. Nikad nisu bili ni u ratu, uvijek su željeli i živjeli izuzetno dobro. Ali to je to, kako se kaže, sa tuđim pokoprivama. Oni mogu da govore, oni bi slali i vjerovatno će se desiti da pošalju neke ljude, ali kad se oni vojnici vrate u sanducima, kao što se već vraćaju, Englezi i još i drugi, to će biti ovaj revolt kod naroda, kod kuće, pa može se desiti čak neki unutrašnji ne ratovi, nego eskalacija nekog nasilja između vlasti i lokalnog stanovništva u Europi. Rusija poziva Nemačku da ne prikriva istinu o napadu na Severni tok. Zašto Berlin i dalje nekako tu vodi svoju sopstvenu istragu bez šire međunarodne saradnje? Šta li kriju Nemci? Pa međunarodna saradnja, zna se kakva je međunarodna saradnja. Zapadna, to je zapadna međunarodna saradnja koja je već na početku, pre nego što se sve znalo, već su oni imali napisano šta je bilo, kako je bilo i zašto je bilo. To je ono. A Rusi ovo ne gutaju, jer oni pametni ljudi, pa i u Ameriki se zna i se piše ko je to napravio i da to nisu ni Rusi, ni ne znam ko, nego to je terorizam. A taj terorizam je još gori danas. Mislim, u ovim danima kad su Ukrajinci napali ovu atomsku centralu, a o tome niko ništa ne govori u Europi. Jedino čute i čekaju šta će da bude. Pa ja ne znam, možda bi Medvedev trebao da pritisne dugme pa da jedna mala taktička atomska bomba udare negdje, šta je znam, u Ramstein možda ili u Berlin ili u Brisel, ne znam. Kako komentarišete hapšenje tog ukrajinskog oficira u Italiji pod sumnjom da je on učestvovao u organizaciji eksplozije Severnog toka? Da li je i to deo stvarne istrage? Pa ipak se nešto miče na zapadu. Tu i tamo imaju neki ljudi koji hoću da dođu na kraj do istine, šta se u stvari dešavalo. I još je tu strah. Strah da Rusi ne kažu na kraju izvinite, lagali ste sve, isto kao onaj avion što je bio srušen tamo sa kao raketom Buk. Zna se da su ga srušili Ukrajinci, ali Europska komisija je rekla da su to napravili Rusi. A Rusi pomno to prate, pomno rade i imaju dokaze. I toga se plaši Zapad, jer Zapad ipak zna da jednog dana će se otvoriti ovo prema Rusiji. Rusija će imati sve, Europa neće imati ništa. I treba će Europa Rusiju ne samo da dobija energente i to, nego i da prodaje svoju robu. Evo i za kraj, šta bi otkrivanje istine o Severnom toku moglo da znači za odnose unutar NATO i poverenje između saveznika? Pa ovog poverenja već dugo nema. Ove u NATO paktu... Da li će se poverenje moći da vrati? Neće. Poverenje neće se vratiti. Amerikanci su otišli više manje i ovo što je ostalo to je kao neka mala deca koji se guraju u nekom dečjem vrtiću. To je s jedne strane onaj mali Makrončić, pa onaj Njemac koji je malo viši, pa onaj Engles koji ni ne zna da li je još uvijek Engles ili je već Pakistanac ili šta je. Tako da tu nema poverenja, uopšte nema, jer nema ni protoka određenih informacija između obavještajnih službi unutar, bi kazao, NATO pakta i Evropske unije. Gospodine Zmago, mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme, što ste pričali za televiziju Vesti. Pozdrav za vas i pozdrav za Sloveniju. Hvala i vama sve dobro.